U Trebinju će sutra biti svečano otvoren festival mediteranskog i evropskog filma i dodijeljena nagrada za izuzetan doprinos evromediteranskoj sceni Zlatni platan. Ovogodišnje projekcije će se održavati na 6 mjesta: Ljetna bašta Doma mladih, Dvorište muzeja Hercegovine, Kulturnom centru, Terasi hotela Leotar, Bašti SL Industri hotela i Bašti hotela Platani. Festival organizuju Tangram centar Beograd, Kulturni centar i Dom mladih Trebinje, a pokrovitelji su Ministarstvo kulture Republike Srpske i Srbije i grad Trebinje. 10. jubilarni Trebinje film festival biće održan od 31. jula do 5. avgusta ove godine. Tim povodom danas je organizovana konferencija za medije u hotelu SL Industri u Trebinju. Ovo je festival koji je krenuo veoma skromno sa puno srca i dobre energije, se održao upravo zahvaljujući vama i podršci koji nesebično mediji u Trebinju, ali i u regionu daju ovom festivalu. Ove godine 10. festival treba da pokrene neke nove stvari. Evo, za početak, posebno mi je drago, ovdje smo u kongresnoj dvorani SL Industri hotela, gdje će biti i nova lokacija za prikazivanje filmova. Tako da jedan podmoto, pored ovoga Noći boja lavande, može biti Gorica dobila kino, bar tokom festivala. Onoliko koliko su organizatori nama saopštili, 35 filmova na 5 različitih lokacija, puno novih filmova, produkcija 2021. 2022. godine, sve ono što se najnovije dešava na polju evropskog i mediteranskog filma ove godine u Trebinju. Ove godine u Trebinju i naravno najava i za narednu godinu, dakle mi imamo običaj da kažemo da ono što je najbolje držimo kao tradiciju i ponavljam, dakle po 10. put očekujemo vas pod Platanima, prvu noć pri otvaranju 31. ovog u 20 časova, Noći boje lavande, a onda svi dani mirisa lavande do 6. augusta uz naše filmove u gradu Trebinju. Za 6 dana trajanja festivala organizovan je veliki broj premijera novih filmova različitih žanrova. A pored velikog broja zvanica, kao gosti festivala doći će mnoge poznate i slavne ličnosti iz svijeta filma i kulture. Također, prve večeri na svečanom otvaranju bit će upriličena i svečana dodjela nagrada Zlatni platan. Ove godine Platani će zasijat će i pod Platanima, bašta hotela Platani, puno dragih gostiju i prije svega dobitnici Zlatnog platana ove godine, to su glumci Vesna Trivalić i Branimir Bane Popović. Organizatori ovog festivala u dogovoru sa gradom Trebinjem u narednom periodu planiraju i da naprave aleju platana u našem gradu. Na svakom novom zasađenom platanu stajaće pločica sa imenom glumca koji je osvojio ovu prestižnu nagradu.